U tom smislu uloga unutrašnje kontrole je da pruži represivni odgovor na sve nezakonite aktivnosti pojedinaca u policiji, da pokaže da neće biti nedodirljivih i da svoja nova ovlaštenja primenjuje sa svješću da je dužna da doprinese većem nivou integriteta u policiji. Imajući u vidu važnost daljih reformi policije, sa 4 partnerske organizacije iz regiona, formirali smo mrežu i započeli početkom ove godine novi projekat koji nosi naslov Balkanski puls za policijski integritet i povjerenje, Point Pulse, skraćen, uz podršku Evropske unije. Vodeća organizacija u regionalnoj mreži je Beogradski centar za bezbjednostnu politiku, a drugi partneri su BIRN iz Srbije, Centar za sigurnosne studije iz Bosne i Hercegovine, kao i Kosovski centar za bezbjednostne studije. Imajući u vidu represivni karakter policije, Institut Alternativa se već više godina bavi pitanjima njenog rada. Pomenut ću samo neke. 4 godine već provodimo monitoring parlamentarnog nadzora sektora bezbjednosti i odbrane i postičemo primjenu skupštinskih kontrolnih mehanizama u vezi sa problemima u radu policije. Dali smo doprinos unapređenju unutrašnje kontrole policije, pratimo zapošljavanje i napredovanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova i Upravi policije i insistiramo na posticanju najboljih, a ne podobnih. Radili smo i na etičkim standardima za postupanje policijskih službenika. Aktivno smo učestvovali u kreiranju novog institucionalnog okvira za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Problematizovali smo mnoga pitanja u saradnji policije i tužilaštva. Na kraju, dozvolite mi da vam kažem da je ovo prvi događaj na ovu temu koju organizujemo ove godine, a da će sljedeći biti u oktobru, kada ćemo predstaviti sveobuhvatnu studiju koja će se baviti svim aspektima, neke sam naveo, integriteta u policiji i dati precizne preporuke za unapređenje. Ako bih mogao na neki način da kažem šta bi bila neka ključna poruka i ovog istraživanja, ja mislim da je ona svakako da postoji značajan velik prostor da se dalje radi na integritetu i da se dalje radi na odgovornosti policijskih službenika i uopšte policijske organizacije. I da, naravno, ostaje mnogo prostora da policija radi na borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala uopšte, ali naravno i u borbi protiv korupcije u svojim redovima. Što više, smatramo da postoji veliki prostor i za dalje rad na smanjenju političkog uticaja, na zapošljavanje i opšte funkcionisanje policije, kao i na drugim aspektima integracije.